Nakon uspješno završenog kapitalnog remonta postrojenja, termoelektrana Ugljevik se ponovo nalazi u pogonu, a na mrežu je sinhronizovana 20. oktobra 2017. godine. Radovi su koštali oko 49 miliona konvertibilnih maraka. U ovogodišnjem kapitalnom remontu, osim redovnih poslova koji su obavezni u ovakvoj vrsti zahvata, kapitalni remonti turbine i generatora, urađena je i rekonstrukcija, zamjena elektrofiltera i međupregrijača pare, istakao je direktor Đorđe Popović. Iako je bilo određenih kašnjenja tokom remonta, sada su potpuno opravdani. Rudnik termoelektrana izvršio kapitalni remont, da je on trajao duže nego što je planirano, ali da su efekti koje već sada imamo takvi da opravdavaju i to kašnjenje, da smo u prilici da radimo na 300 megavata, dakle instalisana snaga ove termoelektrane je 300 megavata, ona je mogla tako da radi onda kada je pokrenuta, dakle 1985. godine, i može to da radi opet danas. Sama rekonstrukcija elektrofiltera je koštala oko 20 miliona konvertibilnih maraka. Mi smo zadovoljni ovim što je postignuto, ali moram da kažem ovom prilikom da rudnik i termoelektranu, a naročito termoelektranu, očekuju još mnoge rekonstrukcije, modernizacije, kako bi ona mogla da radi najmanje još 20 godina. Možemo konstatovati da smo remont uspješno izvršili, da će povećanje snage sa kojom radimo doprinijeti da se i ovi dani koji su za nama, a izgubljeni su s aspekta proizvodnje, nadoknade kroz povećanu proizvodnju električne energije. Po obimu poslova i njihovom značaju, ovo je svakako najveći remont koji je urađen u termoelektrani u protekle 32 godine, koliko se ovaj termoenergetski objekat nalazi u eksploataciji, istakao je predsjednik DNS-a Marko Pavić. Kako navodi predsjednik DNS-a, dva su razloga za posjetu rudniku. Jedan od njih je da podstakne rukovodstvo da nastavi sa ovakvim radom. Ako neko proizvodi trećinu ukupne struje za Republiku Srpsku, onda sigurno taj objekat, ti ljudi zaslužuju pažnju. I ja sam htio da vidim šta je to što rade, a drugi razlog moje posjete je ovdje da rukovodstvu termoelektrane dam podršku za ono što i kako rade. Termoelektrana sada radi sa onim kapacitetom kako je projektovana, što malo ko vjeruje poslije tolikih godina rada da je postignut ponovo takav kapacitet. Isto tako mislim da ovo što termoelektrana radi sa ekologijom i doprinosi ekologiji, da ne bi trebalo troškove da snosi sama termoelektrana, nego tu i Republika i Bosna i Hercegovina kao dio energetske zajednice Europe morali dio troškova tih preuzeti na sebe. Nakon ugradnje novog elektrofilterskog postrojenja, jednog od najvažnijih kapitalnih zahvata, termoelektrana Ugljevik zadovoljit će najstrože evropske ekološke standarde kada je riječ o emisiji čvrstih čestica. Puni pozitivni efekat ovih zahvata pokazat će se u narednim godinama, istakao je Pavić. Završetak kapitalnog remonta, za koji je bio planiran zastoj od 90 dana, kasnio je u odnosu na prvobitni utvrđeni rok, 15 dana. Glavni razlog tog kašnjenja su bili dodatni radovi na remontu generatora.